dobrodošli na završnu konferenciju projekta Podrška zapošljavanju teško zapošljivih grupa kroz unapređenje lokalnog partnerstva za zapošljavanje u Kolašinu. Ovaj projekat nije samo jedna od brojnih inicijativa, već je od suštinske važnosti za našu opštinu i njen dalji razvoj. U posljednjih nekoliko godina suočavali smo se sa izazovima zapošljavanja, posebno u vezi sa teško zapošljivim grupama. Ovaj projekat je bio usmjeren na stvaranje prilika i osnaživanje onih koji su najviše pogođeni, omogućavajući im da steknu potrebne vještine i znanja za uspjeh na tržištu rada. Zajedno sa našim partnerima, Institutom za preduzetništvo i ekonomski razvoj, kao i sa ključnim lokalnim institucijama, uspjeli smo da realizujemo obuke, pružimo mentorsku podršku i stvorimo nove prilike za zapošljavanje. Ono što me posebno raduje je što smo tokom ovog projekta otvorili vrata za dijalog između preduzetnika, poslodavca i nezaposlenih. Stvarajući tako održivo lokalno partnerstvo, svaki korak koji smo napravili zajedno bio je usmjeren na to da omogućimo našim sugrađanima da se osnaže i postanu aktivni učesnici u ekonomskom životu naše opštine. Danas ćemo imati priliku da čujemo postignućima i rezultatima ovog projekta, koji su rezultat zajedničkog truda i posvećenosti svih nas. Na kraju, želim se zahvaliti svim partnerima, učesnicima i lokalnim institucijama koje su se uključile u ovaj projekat. Vaša posvećenost i saradnja su bili od suštinskog značaja za uspjeh ovog projekta. Sada ću dati riječ Damjani Vulatović, menadžerki projekta, koja će nam predstaviti detaljne rezultate i aktivnosti koje smo ostvarili. Hvala još jednom na prisustvu i radujem se diskusiju koja će uslijediti tokom konferencije.